ditën e pavarësisë, edhe unë, si jetë gjara, kam dasht me shku në veri të Kosovës, edhe me festu me do familjet. Mirë po më doket, e kam përfundu në vendin e gabuar, në kohën e gabuar. Insistirali smo i zahtevali smo da na ovaj nesretan datum jednostavno svi poslanici Skupštine Srbije budu danas ovde zajedno sa nama i da na neki način kažemo jedinstveno, složno i zajedno da ovde nikada neće nastati još jedna albanska država na Balkanu. Ja bih da se osvrnem na ono što je gospodin Peter Page, specijalni izaslanik Evropske misije, izjavio u Evropskom parlamentu 11. februara. On je tada istakao da će Evropska unija učiniti sve da se integriše sever Kosova i sve srpske sredine u jedinstven kosovski sistem. Mi to ne želimo i nećemo da uđemo u jedinstven kosovski sistem privrednih slučaja. Srpska radikalna stranka je spremna da se odlučno, na legitiman i legalan način, bori za zaštitu nacionalnih i državnih interesa i za zaštitu interesa i prava građana. Ne zaboravite da su mnoge države i narodi iz nas, a posebno naši prijatelji i braća Rusi. Želim da vam čestitam na hrabrosti i istrajnosti zahvalim što svojim patriotizmom i verom u pravdu istinu branite Kosovo i Srbiju. Živela Srbija! Kuku, çfarë festimi atje në veri. Ma mirë vendon gratë atje, e na buhet në moj tu, shesin në Tereza. Tash po du më kazu, një film shkurt që kemi transmetuar në televizion amerikan për ditën e pavarësisë, në ditën e kaluar. It's a once-in-a-lifetime moment, experiencing history and the making of a new state. Pristina, Kosovo, February 17th, 2008. Independence Day.